Pozdrav svima, radimo polinome, riješi jednačine. Imamo prvi primjer, x minus 5 puta x minus 2 minus x plus 4 puta x minus 1 da je jednako 14. Da bismo mogli da riješimo ovu jednačinu, prvo treba da sredimo i da uprostimo ovaj polinom. Dakle, imamo x minus 5 puta x minus 2. Dakle, ovdje množimo svaki sa svakim. Pa imamo x puta x, što je x na kvadrat. X puta minus 2 je minus 2x. Isto to radimo i sa minus 5. Dakle, minus 5 puta x je minus 5x. I minus 5 puta minus 2, minus i minus daju plus, pa će biti plus 10 minus. I sad sam prepisala ovaj minus i sad radimo ovo množenje s obzirom da množenje ima prednost u odnosu na oduzimanje. Kada vršimo množenje, a ispred imamo minus, obavezno to množenje moramo da radimo u okviru zagrade. Pa sad imamo x puta x, pa x puta minus 1. X puta x je x na kvadrat, x puta minus 1 je minus 1x, odnosno samo minus x. Sad imamo 4 puta x, što je plus 4x. I 4 puta minus 1, što je minus 4. Dakle, uvijek dobro treba da pazite na znak ispred broja. Ovo minus 2x i minus 5x možemo da izračunamo s obzirom da su to slični monomi. Minus 2 minus 5 je minus 7 i prepisujemo x plus 10. Ovdje u okviru zagrade isto možemo minus x plus 4x, pa će biti x na kvadrat, minus x plus 4x, odnosno minus 1 plus 4, u stvari 3, odnosno plus 3x minus 4. Zatvorimo zagradu da je jednako 14. I sad ovaj prvi deo ćemo samo prepisati jer nemamo šta tu. Dakle, svi su različiti i oslobodit ćemo se zagrade. Dakle, kada imamo minus, onda se stanje menja, pa će biti minus x na kvadrat, minus 3x i ovdje će biti plus 4. Dakle, sve znake promenimo. Da je jednako 14. I sad tražimo slične monome. Imamo x na kvadrat, minus x na kvadrat. Pošto to daje 0, onda ga samo ovako precrtamo. Sad imamo minus 7x, minus 3x, to je minus 10x. I imamo minus 10, odnosno plus 10 plus 4, što je plus 14, da je jednako 14. Odavde ja dobijem da je minus 10x jednako 14 minus 14. Dakle, kad broj prebacujemo na drugu stranu, on menja svoj znak, pa će ovdje biti minus 14. I dobijem da je minus 10x jednako 0. Da bi proizvod bio 0, onda x mora da bude jednak 0. Dakle, rezultat je x je jednako 0. Imamo još jedan primjer. Dakle, isto kao i gore, prvo sređujemo. Dakle, ova petica množi ovu zagradu, pa množimo jedan i drugi broj u okviru zagrade. 5 puta 3x na kvadrat je 15x na kvadrat i 5 puta minus 2 je minus 10. Pa imamo plus i sad vršimo množenje. Ovdje imamo 5x puta minus 3x. Sad bit će minus, a s obzirom da smo mi ovdje imali plus, plus i minus će dati minus, pa ja mogu odmah da pišem minus. Dakle, brišemo ovaj plus i stavljamo minus, pa će biti minus 15x na kvadrat. Sad imam 5x puta 2, to će biti plus 10x. Dakle, ovdje mi zagrada nije bila potrebna zato što imam plus ispred. Dakle, uopšte nema potrebe za zagradom. A ukoliko je vama lakše da radite, ukoliko ste nesigurni, onda možete i u okviru zagrade. Pa da se onda oslobodite. Minus 1 puta minus 3x bit će plus 3x. I minus 1 puta 2 bit će minus 2. Da je jednako 14. I sad tražimo slične. Imamo 15x na kvadrat minus 15x na kvadrat. Dakle, suprotni monomi daju 0, tako da samo precrtamo. 10x plus 3x bit će 13x. I ovdje imam minus 10, minus 2, to je minus 12. Da je jednako 14. 13x ćemo ostaviti na ovoj strani. Jednako ovo minus 12 kad prebacimo, postaće plus 12.
i dobijam da je 13x jednako 26, odnosno samo x će biti 26 kroz 13, odnosno odavde sledi 13 u 26 sadrži 2 puta, tako da imamo da je x jednako 2. I ovdje smo rešili i ovu jednačinu. To je to, pozdrav!